Ja sam Brano Vuković, Branko Vuković Brano, 51 godina. Ja sam rođeni Mostarac. Do 1992. sam živio i studirao u Mostaru. Studirao sam mašinstvo. Živio sam s mojim roditeljima, sa ocem, sa majkom, sa mlađim bratom i sa mojom babom. Sve do aprila 1992. godine smo svi zajedno živjeli u toj kući. Na početku rata, eksplozijom te te cisterne 3. aprila. E, moja baba je sa očevom sestrom izbjegla. Mi smo ostali u kući, naš četvoro, ja, moj mlađi brat, otac i majka. Moja mama je radila u medicinskom centru, prvi medicinskog centra u knjigovodstvu. Moj otac je zajedno sa svojim e, drugom iz djetinstva i sa e, svojim prijateljem držao jedan restoran u Mostaru, bio je privatnik 12 godina, od 80. pa eto sve do rata, do 92. godine. U toku, u toku tog ljeta, praktički u toku rata, desile su se eto za nas tako jako, jako čudne i jako ružne stvari. Prvo što se desilo je da nam je negdje, ne mogu se tačno sjetiti, ali bio je sigurno maj, maj, kraj maja, restoran nam je temeljito oplječkan. Restoran se zvao Koštana, ali svi mostarci su znali da se zove Kod Luje, jer to je bio neki, neki ovaj, ovaj, hajmo reći, e, specijalni nadimak. Ali restoran se zvao Koštana, ali svi su ga, ovaj, znali kao Kod Luje. E, Restoran nam je opljačkan tako što je granata pala ispred ovaj restorana koja je došla sa tih položaja srpskih ili, ili koje već tamo bio ti rezervisti dobrovoljci koji su granatirali cijelo to ljeto Mostar i onda su, ne znamo tačno, ljudi koji su tu ili koji su tu živjeli ili koji su bili, ne znam tačno ko, uglavnom su ušli i počeli su da pljačkaju sve opljačkano je praktički sve, od inventara do robe, do imali smo i umjetničkih slika u restoranu i one su opljačkane, one koje nisu stradale. Moj brat je slučajno došao sa jednim svojim prijateljem u restoran, vidio je da šta se dešava, vratio se kući, rekao je to ocu. Otac je rekao, nemoj, ići, pusti, ostavi, rat je, to sad nije bitno. To se na tome je završilo. Sljedeće što nam se desilo je da su oca privodili. Privodili su ga na mašinski fakultet, privela ga je vojna policija HVO-a. To je bio negdje juni, kraj juna, početak jula, to ljeto. To je sve se desilo to ljeto. Privodili su oca na mašinski fakultet, saslušali su ga. E, saslušao ga je e, inspektor Josip Marčinko, kojeg je moj otac lično poznavao. I to je bilo vrlo profesionalno. Saslušao ga i utvrdio je da nema nikakvih krivičnih dijela i rekao je da može da ide kući, da je nema nikakvih problema. Tako je bilo. Vratio se vrlo brzo, nakon sat vremena. E, mi smo mislili da je to to, da se više ništa neće desiti. Nakon toga je e, možda nekih 10 ili 15 dana nakon toga je došla grupa vojnika iz HVO-a, sa uniformama HVO-a, sa obilježima HVO-a su došli i zaplijenili, zaplijenili su očevo auto marke bmw Došli su ciljano sa nekom potvrdom i rekli su jesi ti Lujo Vuković, imaš BMW-a, da, mi ga trebamo za potrebe HVO-a i odveli su to auto. Ostavili su potvrdu i otišli su. Poslije toga se dešava, nedugo nakon toga, dolazi do konfiskacije ili, ja bih rekao, prije otimanja, klasičnog ratnog otimanja, E, isto tako ulazi vojska HVO-a u naš restoran i naprave neku vrstu, ne znam, da li baze, da li... Da li ovaj. Moja majka se isto zatekla tu, došla je i vidjela je da civilna zaštita tu čisti, da stavljaju, da, da nešto zagrađuju, da donose vreće s pjeskom. Počela je da plače i pitala je šta oni to rade. I onda je ovaj šef civilne zaštite koji je bio izuzetno ljubazan rekao, gospođo, Nama je naređeno da ovo zaštitimo, da preuredimo i ona je rekla, znate li vi čiji je to, znate li vi da je to naše familije, da je to moga muža i njegovog poslovnog partnera. On je rekao, ok, ako je tako ja ću odmah prestati i obavijesti ću ove nadležne. Mama je rekla, ne, ne, samo vi radite svoj posao. I to je ispričala, otac, otac je rekao, ne, pusti, ostavi, sve nemoj da diraš, nećemo se miješati, rat je i ostavi tako kako, kako jeste. Moj otac, je, moj otac je po nacionalnosti bio srbin, pravoslavac, kršteni pravoslavac. Moja mama je po nacionalnosti bila katolkinja Hrvatica, isto tako krštena katolkinja. To je bio eto, taj takozvani miješani brak u Mostaru, mada za mene to nikad ništa nije značilo. Niti, mislim da i za većinu Mostaraca to ne znači ništa. Ovaj, e, I tako smo uopšte i živjeli, i tako smo bili i odgajani. Eto, onda je došla ta ta 92. kakva je došla. Posle te konfiskacije restorana, otac isto ništa nije poduzimao. Nas nikad niko nije ni kontaktirao, niti je donio neku potvrdu e, da je to sad u službi Jel, nekoj vojnoj ili, ili, ili već čega, ne znam. E, Posle toga, Nakon konfiskacije restorana, znači nakon toga što je restoran opljačkan, pa konfiskovan, nakon toga što je oduzeto auto o, očevo, mi smo imali još jedno auto. E, to je bila Lada Karavan koja je služila ocu i mom bratu za nabavku, pošto, su, pošto je moj brat isto imao jedan vid e, trgovine u, u restoranu. E, dolazi jedna grupa vojnika, poslje policijskog časa ili to od prilike, možda 15 minuta prije ili za vrijeme, bilo je oko, dobro se sjećam, bio je avgust mjesec, bio je kraj avgusta, bilo je a, možda oko 9 sati na ja sam bio na spratu i otac me je zvao, vidio sam da je uznemiren, I rekao mi je, Brano, ponesi ključeve od lade. Meni je to bilo čudno jer auto je bilo parkirano u garaži, nije imalo akumulator, nije se moglo upaliti. I onda je, sam ja rekao, tata, je li to neko došao? Kaže on, da, da, došao je neko. I ja sam sa ključovima praktički sišao. Dole mi smo imali veliku kuću na dva sprata. Sišao sam ni stepenice i ugledao sam vojnika u maskirnoj uniformi, bez ikakvih oznaka koji je držao uperen kalašnjikov u moga oca. E, I kako sam ja silazio, onda je uperio kalašnjikov u mene. I onda je pitao oca, a gdje je BMW? Otac je rekao BMW su odveli. Koga je odveli? Onda je otac krenuo u sobu da mu pokaže potvrdu. On je rekao polako, polako, misleći da ne bi uzeo možda nešto ili ne znam, da nema skriveno oružje, ne znam. Uglavnom, on je rekao polako uđi i uzmi daj, pokaži mi to. I otac je držao tu potvrdu, znam, u prizemlju i uzeo je i rekao, evo vidiš, datum piše kad su ga odveli i piše za potrebe HVO, a to je bila jedna ovako, jedan papir mali. I on je rekao, dobro, a šta je sa ovim autom u garaži, kaže otac, pa rekao sam, ovaj, nije, nema akumulator, ima neki stari akumulator. On je rekao, ajde ti, Imao je, imao je naglasak, moram da kažem nije bio mostarac, imao je drugi neki naglasak i rekao je ajde ti kao ljudino de to sredi da mi to gonimo. Tako se ovaj, izrazio i e, mi smo izašli napolje i meni je tata rekao ajde brano da ubacimo taj stari akumulator, morat ćemo da ih gurnemo. Svo vrijeme su držali uperen e, kalašnikov u nas. E, mi smo izašli napolje, za to vrijeme su bila dva vojnika vani. Jedan je bio na kapi u dvorištu, a jedan je bio u garaži i on je preturao nešto i uzimao. Uzimao jednostavno alat iz garaže, uzimao neke stvari. Ušli su u auto, mi smo ih gurnuli i onda su oni otišli. A došli su bili nekim stojadinom, isto bez tablica. Taj, nikakvih oznaka nisu imali, nikakvih tablica i tako su otišli. Niko od naših komšija nije reagovao. Niko nikad ništa nije pitao, niko nikad nije došao. Nama je praktički do tada opljačkana praktički sva pokretna imovina, nepokretna a, a, imovina što se tiče restorana, a, ostala je praktički jedino kuće. Moram da kažem, a, tog ljeta nam nije niko prijetio. 92. godine u ljeto, evo, to je bilo to što se desilo, jel'i? A, a, imovina je pokradena, ali nam konkretno nije niko prijetio. Moram isto da kažem da, da, da nismo doživljavali neke veće neprijatnosti, da nas neko ne pozdravlja. Dešavalo se to, jeli? Ali ne u toj nekoj dramatičnoj mjeri. Do duže, u to vrijeme, 1992. godine, mi smo kasnije saznali da se dešavala zatvaranja, odvođenja, pljačke, ali to baš nije sve dopiralo do nas. Negde sredinom sedmog mjeseca smo čuli za takve stvari i bili smo, bili smo zgroženi, bili smo, kažem, jako uznemireni. E, to je radio, praktički pripadnici HOS-a su pljačkali i odvodili ljude u ambulantu koja je bila preko puta e, uprave medicinskog centra gdje je moja mama radila. E, oni su to radili sve negdje tamo do kraja sedmog mjeseca. Međutim, tada početkom osmog mjeseca dolazi do tog HOS-a više nema, jednostavno se rasformira, ali znam praktički da su pripadnici HVO-a tada vodili, vodili mnoge Srbe i zatvorali su ih, zatvorali su ih na heliodrom, zatvorali su ih u zatvor u Šantićevoj ulici, to, to znam. Rođaci moga oca su isto uhapšeni i odvedeni od strane HVO-a. To znam jer su došli po danu, njihova majka, E, praktički žena od očevog strica je bila tu u kući, oni su njih dvojicu odveli i držali su ih zatvoreni, ne znam, možda nekih mjeseci i i onda su bili razmijenjeni. E, to, to znam i gdje su bili, bili su u Šantićevo i onda na heliodromu. To je bilo 1992. u ljetu, u julu mjesecu. E, kako su se stvari tako odvijale da su rođaci e, moga oca bili odvedeni, da nam je imovina opljačkana, mi smo odlučili zajedno svi, jeli, svi četvoro, da otac je tako odlučio da ja i brat moramo pothitno napustiti Mostar. Preko nekih svojih poznanika je uspio da ja i brat izađemo. Brat je izašao iz Mostara e, krajem augusta 1992. Ja sam izašao kraj, krajem septembra 1992. Dakle, nekih mjeseci iza njega. Izašli smo, da, izašli smo bez problema. Izašli smo praktički sasvim, ajdemo reći, sasvim normalno. Prvi je brat izašao do Splita, iz Splita za Zagrebu. U Zagrebu je bio jedno vrijeme. E, zatim je iz Zagreba otišao e, u Srbiju e, kod neke naše rodbine preko Mađarske, a pa, samo par mjeseci iza toga iz Srbije u Švedsku. Onda iz Švedske za Njemačku gdje se i danas nalazi. Ja sam izašao... Uh, krajem septembra 1992. izašao sam prvo do Makarske, pa iz Makarske za Split, iz Splita za Zagrebu. U Zagrebu sam provao jedan dio vremena i onda sam vozom otišao u Njemačku, gdje i danas živim, inače živim u Njemačkoj sa familijom nje. Moji roditelji su ostali u Mostaru, živjeli su u, u, u našoj kući i e, moj otac je odlučio da pošto je njegova, u stvari rodica od njegovog oca, koja je isto Vuković, Vuković desa, koja je živjela samo tri kuće iznad naše, i e, žena od očevog strica, Vuković Ljubica, to su dvije starice koje su već bile prešle 70 godina, one su živjele same u svojoj kući. Bilo ih je strah. Desa je isto, to sam zapravio sa reći, Vuković Desa, je bila isto opljačkana te 92. godine i prepala, plašila se žena da živi sama u kući. Moj otac je odlučio da ih praktički dovede u našu kuću jer je bilo dovoljno mjesta i one bi dan provodile u svojim kućama, a onda bi najveće spavale u našoj kući, zajedno sa mojim otcem i sa mojom majkom. Um, Poslije toga um, oni su ostali praktički, njih četvoro su ostali u kući. Moj otac je imao tada 51 godinu, mama imala 44 godine i uh, uh, Vuković Desa i Vuković Ljubica, one su imale tu oko 70 godina. Uh, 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 ja i brat smo već bili, izašli, ja sam bio u Njemačkoj, već sam počeo da radim, a moj brat je u to vrijeme bio u Švedskoj, 17. januara 1993. godine je moja rodica i njen muž, koji su živjeli u to vrijeme u Regensburgu, praktički kod njih sam ja došao li, u Njemačku. Zlovnula me, rekla je da moramo da popričamo da ima nešto bitno da mi kaže. Ja nisam ni slutio o čemu se radi. Mislio sam da se radi nešto je li, u vezi posla ili već sam bio četiri mjeseca u Njemačkoj. I došla i vidio sam da su jako zabrinuti i rekli su mi da sjednem i onda mi je muž od moje rodice rekao, Brano, moram da ti kažem da je vaša kuća srušena, minirana. Ja sam se u tom trenutku sledio i uspio sam samo da progovorim, molim te, reci mi šta je sa njima. Uh, on mi je rekao, ne znam, stvarno ne znam, Brano, stvarno ne znam. I onda mi je ispričao za, ovaj, da, kako je to sve išlo da je kuća srušena u noći između 8. na 9. negdje u 1. po noći posle policijskog časa. Tad je bio na snazi policijski čas koji je bio od 9. do 5. ujutru. U 1. po noći je kuća minirana, odjeknula je eksplozija. Sutra dan je ovaj, rodbina od moje mame odmah reagovala, došla, neko od komšija je to javio. Uspjeli su da dovedu te neke građevinske mašine, podigli su ovaj te ruševine i ustanovili su da oni nisu pod ruševinama. Dakle, to se ustanovilo, mislim da su čak tri dana ovaj, tražili i nisu, nisu našli ništa praktički, tragove njihove nisu našli. I od tada, pa sve do 2008. godine, sve do novembra 2008. godine mi nismo apsolutno ništa znali. Niko ništa ne htio da kaže, iako smo mi tragali svi, Koji su, koji su poznavali moje roditelje, i mi, i rodbina, svi smo pitali, tragali, zvali smo, ne znam, sve moguće e, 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 gradove u kojima smo predpostavljali da bi mogli biti, tražili smo, jednostavno je to bio zid šutnje, to je bilo... Niko ništa ne zna, definitivno, niko ništa. Iz Komšviluka su rekli da je bio policijski čas, da niko nije izašao, da je eksplozija odjeknula i e, prvi komšija je to jutro. Zašto on sad nije izašao iz kuće, Zašto? da li je gledao, nije li gledao, mi ne znam. Uglavnom, on je to jutro došao do moje babe, druge moje babe, očeve, majke i rekao je šta se desilo. I onda je, je krenula ta potraga koja nije rezultirala je, nikakvim ovaj ishodom. Nisu, oni nisu nađeni. I e, tako da je sve do 2008. godine u novembru Dakle, niko ništa nije znao, ali moram da kažem da je bilo stalno nekih priča, do nas su dolazile priče, te moj otac je u Americi, te izašao je, nemam pojma, negdje na Novi Zeland, te došao je kod nas, umeđu vremena i moj brat došao u Njemačku, te došao, otišao je djeci, tako, sve su to bile neke, neke laži insinuacije, kao da bi se zametnuo neki trag, ali ne znam, ne znam ovaj, jer, jer... Kažem, svo vrijeme smo mi mogli potvrditi da ne znamo ništa, da nemamo nikakve informacije. 2008. godine, uh, u novembru mjesecu, u, u, ja dolazim to jutro u firmu, u biro gdje sam tada radio. Inače, radim kao komercijalista i došao sam da uzmem neke stvari, da pregledam poštu i krenu, jer sam krenuo na put. I otvorio sam poštu, privatnu poštu, službenu poštu, da vidim šta ima i dobio sam u privatnoj pošti vidim pismo sa zakrčenim je ovaj u attachment eh, od eh, prijatelja od moga oca koji je isto radio neke stvari zajedno s njim ovaj eh, u kojem smo mi isto imali je na ograničeno povjerenje eh, pošalje mi ovako jedan mali tekst brano eh, ovo sam našao danas na ovaj poštanskom sandučetu E, mislim da bi trebalo obavijestiti policiju. E, ovo je neka anonimna dojava, da, li, da li, može biti istinita, može biti lažna, ali trebali bi u svakom slučaju provjeriti. I on mi je spremio, kažem to, u ovaj, ja sam to otvorio. To je bila jedna koverta, on je skinirao i kovertu i sadržaj koji je bio unutra. Na koverti je pisalo rukom, napisano za djecu ubijenog Vuković Luke, proslijedi i unutra je bio ovaj papir A4 format, na njemu je bila detaljno nacrtana skica na kojoj je stajalo put za Goranci, taj plato Bileza koji ja nikad nisam čuo, e, to je negdje na Gorancima, je e, Postoji strelica, postoji ovaj e, put iskotirano 50 metara od puta jama i kaže tu su Ovaj piše tu su ubijeni i bačeni Vuković Luka i ostali misleći naravno na moju mamu i na ove dvije starice. Čim sam to dobio kažem trebalo mi je malo vremena da se saberem uh e, rekao sam e, odma sam nazvao prijatelje u, u, ovaj u Mostar i rekao sam da da taj ovaj e, taj dokument taj to anonimno pismo ovaj, odnesu mojoj tetki, maminoj sestri i e, da je obavijeste, jeli, o svemu. I to smo dalje proslijedili u SIP-u i ovaj, tako je istraga počela. Tada me kontaktirao ovaj, jedan inspektor iz SIP-e koji je bio vrlo, vrlo korektan, vrlo profesionalan, vrlo, vrlo stručan i kad sam ga pitao da li sad može neko to da obstruira, jer ipak je to sad ovaj, anonimno pismo koje je stiglo nakon skoro 17 godina. Mi nismo ništa znali, dakle, to se svo vrijeme obstruiralo, jel? On je meni rekao ne, ne, ovaj... On je bio inače Mostarac i živio je u Mostaru to vrijeme, rekao je ne, ne, to ne može sad niko da obstruira, to smo mi sada osigurali, nema šanse da to neko, ovaj, nešto poremeti. Tako je bilo. Onda je on mene redovno obavještavao. E, oni su krenuli, jelisa, doveli su te stručnjake, speleologe iz Sarajeva i oni su krenuli. Međutim, e, u januaru mjesecu nisu mogli da se spuste zbog snijega, zbog temperatura i zbog kiše. Sačekali su ljeto. U ljeto, u junu 2009. godine su oni uspjeli da se spuste u tu jamu. Interesantno je da su prilikom spuštanja na 40 metara naišli na olupinu nekog fiće. Tog fiću su izvukli. Mene je inspektor taj zvao i sipao i pitao me e, da li ti je poznat taj fiću. Rekao sam, ne, pojma nemam, nikad nisam vidio takva, ovaj, nekog, neki crveni ili crvenkasti fiću. Rekao, ne, nije mi poznat. E, oni su uspjeli izvući Fiču. i e, onda su naišli na neki, na neki plato, onda su vidjeli da postoji još dalje, da se može ići, onda su se spuštali još dalje, još dalje i na nekih 90 ili 100 metara su našli praktički tijela, to su bila četiri kostura, jedan ovaj sve jedan do drugog i izvukli su praktički tijela i e, DNA analizom mi smo već bili dali uzorke, familija, je l? Uh e, e, prilikom e, prilikom e, DNK analize se utvrdilo da su to moji roditelji, da je to Ljubi, e, Ljubica Vuković i da je Savković i, i moji roditelji, otac i majka. Ne? moja moji roditelji kad su stradali, otac se zvao Vuković Luka, svi ga u Mostaru znaju kao Lujo. Imao je 51 godinu, 41. godište. Majka moja Vuković divna, zvali su je Seka, svi u Mostaru. Imala je 44 godine, bila je 48. godište. Vuković Ljubica i Vuković Desa su bile dvije starije žene u, u, u tom, ajmo reći, poznom, poznom dobu. E, posle toga na isti dan kad smo mi e, moja baba, maj majčina majka koja je, je li, svo vrijeme čekala i tragala za za ovaj e, da se da se oni pronađu, nažalost nije dočekala taj dan umrla i umrla je na isti dan. Moj otac i moja majka su izvađeni taj dan, to je bio juni, sredina juna. Oni su izvađeni i mene je praktički obavijestio taj inspektor. Inspektor Fipe je mene obavijestio, nazvao, rekao je tijela su izvađena, mi pretpostavljamo da je 99% da su oni. To će sad biti utvrđeno analizom. Tu je bilo jako puno novinara, bio je njemač, ovaj, američki konzuli, ili ambasador dao izjave za novine. Ja u to vrijeme nisam bio tu, nisam mogao. Ja sam bio u Hrvatskoj to vrijeme, ali u blizini sam bio, ali nisam jednostavno mogao, mogao doći i nisam to sve mogao da podnesem. Oni su izvađeni, ne znam, možda u tri sata i ovaj, kad smo trebali da obavistimo babu, baba je umrla negdje 20 minuta iza toga. Eto, to je neka, ajmo reći, ne znam kakva slučajno. Pa, mi smo, ovaj, oni kad su izvađeni, vrlo brzo se utvrdilo, jeli, identitet se vrlo brzo utvrdio i sahrana je bila iz te godine u novembru. Mi smo to pripremili, došli smo iz Njemačke, ja i moj brat. Uh, moju familiju nisam doveo iz više razloga. Moja djeca su bila jako mala u to vrijeme. Uh, I to je bilo vrlo stresno. I na sahrani je bilo jako puno ljudi. Ja ne, ne znam sad reći koliko je bilo ljudi, ali jednom trenutku sam podigao pogled i nisam vidio. Ovaj, oni su sahranjeni na pravoslavnom groblju. Jednostavno nisam vidio ovaj, groblje od, od, od ljudi, od glava. Tako da je tu bilo jako, jako puno ljudi i e, onda su izjavljivali saučešće i to je stvarno trajalo jako dugo. Mislim da sam čak sat vremena ovaj, stajao dok su svi došli da se, da se upitaju. Za mene zama e, sahrana je, je, ja sam bio, ne mogu reći sretan, ali bio sam, to je ipak, osjetio sam jedno olakšanje da sam ovaj, uspio, da smo uspjeli da sahranimo roditelje. Uh, I uh, taj osjećaj je, moram da vam kažem, vrlo čudan. Uh, hm. uh, mnogi su mi govorili, ako pronađeš roditelje, to je ipak olakšanje, značiš gdje su sahranjeni. Vjerujte mi, tog olakšanja nema, ono, ono ne dolazi. Vi, vi imate jedan osjećaj, znate gdje ste, možete doći, možete ih posjetiti, ali uh, o nekom olakšanju ja ne mogu da pričam. Uh, interesantno je da nakon sahrane dakle nakon toga da gdje su oni pronađeni kad su svi saznali jeli, i neke novine su isto vrlo objavle dosta kratko ovako da su nađeni posmutni ostaci staci familije Vuković svi iz porodice Vuković ta jama je eto kažem negdje na Gorancima taj taj plato bile ta ja nikad gore nisam bio ne, ne znam gdje je to a um, um, Uh, u to vrijeme, uh, tad su praktički poslije toga, poslije sahrane, e, ta jama se zove Bahtijevica, to sam htio reći. Kažem, nisam, nisam poznavao taj kraj, ali interesantno je da nakon sahrane su prestale te priče. Kao da je moj otac, Lujo i moja majka, da su da su u inostranstvu, da su u Americi, da su u Njemačkoj i tako dalje. Odjednom su te priče prestale. Dakle, nikada više nismo čuli nešto da su oni kao ili živi ili otišli tamo ili otišli ovamo. Vrlo ovaj, čudno. E, e, moram još da kažem da sam kasnije našim, našim, mi smo stalno pitali, mi smo stalno tragali, mi smo išli na sve moguće adrese, mi smo išli u komisiju za nestale, mi smo ovaj, kontaktirali milion ljudi, to je nevjerovatno. E, I onda e, ispostavilo se da na tom mjestu praktički postoji još više jama. E, nedaleko od tog postoje jama rimski bunari i postoji e, radača, jama radača. To je sve tu negdje ne znam sad dali u krugu od par kilometara, uglavnom u jednu jamu su bačeni pripadnici armije koji su bili uhopšeni u Vranici, a u drugu jamu su isto bačeni civili koji su Odveđen, odvođeni iz Mostara a na potpuno isti način kao i moji roditelji. Dakle, po noći u jedan sat za vrijeme policijskog časa a, i ubijani na isti način. Pronađeni su u, u praktički isto tako u, u, u posmrtnim ostaci su pronađeni. E, tom analizom se ovaj, utvrdilo ko su i e, to je naravno ovaj, djelatnici SIPE su mene o svemu tome obavijestili. A kako je sad tačno došlo do, do svega toga, e, ne znam, mislim vjerovatno ovaj, e, kasnije ovaj, e, e, prilikom, prilikom pošto smo, kažem, ovaj, e, se obraćali svim na sve moguće adrese i na, na adrese ovaj, Komisije za nestale e, ustanovilo se da se do svega toga došlo praktički anonimnim dojavama kao što smo imali i mi. A, kasnije nakon toga dakle nakon nakon sahrane ja praktički sve do 2017. godine nisam saznao amo baš ništa isto je nastupio zid šutnje dakle apsolutno ni jedna informacija ko bi to mogao uraditi zašto i tako dalje ja sam stalno smo šta ja znam razbijali glavu ko bi to mogao zašto šta je bio razlog e, Dvih, međutim, 2017. godine sam e, više puta sam bio pozivan da dam izjavu u SIP -u jer je to bilo, njima, njima, njima je trebala trebala ovaj što više saznanja, oni su me zvali više puta, saslušavalo me više ovaj inspektora Sipe. I ja sam rekao da da ne znam da sam da sam i kao kao što nisam mogao znati jer sam izašao 92. u septembru, to se sve dešavalo 93. Dakle svi sva ta ubistva koja su ovaj bila misteriozna u Mostaru su se uglavnom dešavala od januara 93 će pa sve dalje. Um međutim 2017. godine smo dobili više anonimnih dojava putem um, ovih uh, društvenih medija, putem poruka smo dobili da je uh, to napravila jedna grupa u kojoj su bili četiri čovjeka koji su dobili nalog da odu ekstra tamo. E, neko je pokazao koja je to kuća, jer vidite, to je jako mala ulica. Možete napraviti greška, međutim, neko je jako, jako dobro znao. Pokazao je tu kuću, oni su bili izvedeni iz kuće. E, imamo informaciju isto da stražili novac, misleći da otac, otac je bio privatnik, ali u tom trenutku nije imao novca, znam. E, tražili su novac, E, izvukli su ih iz kuće i onda su ih odveli sad tačno gdje ne znam međutim dobili smo isto jednu jednu ovaj jednu e, dojavu da su oni pri, bili ispitivani da su bili zatvoreni da su e, praktički e, vjerovatno bili e, e, zatvoreni u tom u tom autu koje je nađeno u, u toj jami i da su bili, šta ja znam sada, više dana čak ovaj, zatvoreni tu. Um, nakon toga uh, uh, smo dobili još uh, neke anonimne dojave da se uh, praktički ubijstvo, radilo se o mom ocu praktički, da, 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 se, da se on makne, jeli? Mama je tu bila pošto je bila njegova žena stradala je iz tog razloga ovaj da se to pripremalo jako dugo i da su imali više sastanaka negdje u blizini naše kuće da su ovaj razgovarali šta ćemo kao u principu evo neko od tih navodno, vjerovatno je to rekao neko ko je bio tu ko je u tim sastancima Da su rekli šta ćemo s njim, šta ćemo s Lujom, kako ćemo, kako to da, da riješimo. E, zašto vam ovo govorim, to je bila istina zato što mislim da je bilo ljudi koji su htjeli mom mocu da pomognu. Isto to moram da kažem da je e, tada, pred ta događanja u januaru 1993. otac bio jako uznemiren. I znamo da je bilo ljudi koji su ga upozorili, koji su rekli, lujo, skloni se. Čak su se neki nudili da ga sklone oni, da ga izvedu. Međutim, on je stalno govorio, ja sam Mostarac, ja nisam nikom ništa radio, ja nešto idem iz kuće. To je moja mama isto tako govorila. Ona je bila, hajmo reći, još, još, još e, dosljednija u tome. Radikalnija. Kada kažem da ostane u Mostaru, ona je rekla, ne, ne, mi ne idemo iz naše kuće, ovo je naša kuća. Mi smo Mostarci mi, mi odavde ne idemo, mi nismo nikom ništa radili. I eto, to je bila greška, a bilo je, stvarno je bilo ljudi koji su ga upozoravali. Ja, nažalost, ne znam ko je to. Nažalost, ne znam ni ko je, ne znam, ne znam ovaj... E, mene su i Sipe više puta ispitivali. Ja sam rekao da se zna ko je u to vrijeme bio i na kom mjestu. Ko je bio zapovjednik grada, ko je bio zapovjednik policije, ko je bio načelnik logistike, ko je bio gdje šta je ko radio ovaj to imate dokumente to one su dostupne na internetu svako me znači ja sam rekao da li možete da vidite da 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 ispitate njih možda oni mogu reći ja sam se nadao u blizini naše kuće je, na primjer bila e, recimo a, a, bile su te HVO je oformio te jedinice bojne. Bila je druga bojna na Rudniku, bila je treća bojna, cimska bojna, u kojoj je bila vojna policija. Iskreno, ja sam se te 92. godine nadao da bi oni mogli zaštititi stanovništvo, da se, da se, ovaj, da se ne dešavaju takve stvari, ali eto, dešavale su se stvari koje su bile vrlo, vrlo čudne i te 92. godine su skoro sve srpske kuće koje su bile u okolini ovaj naše kuće minirane. Doduše bile su prazne, bile su napuštene, jer su ti ljudi izbjegli i, ovaj, mi smo detonacije slušali, jel, po noći, da, da, zašto, ko je to radio i zašto to, naravno, mi, mi ne znamo, ali, m, jako je čudno da niko nije reagovao od tih nadležnih organa i, ne znam, možda bi njih trebalo pitati šta se sve dešavalo. E, mene su, danas, evo, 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 ovaj, U februaru 2021. godine, istraga je... Ovaj, mene su, mene inspektori, mene pa redovno obavještava koliko istraga napredovala. Istraga je, moram da kažem, vrlo, vrlo dobro napredovala, zahvaljujući ovom, ovom anonimnom pismu koje smo mi dobili. Ja ne znam ko je napisao anonimno pismo, ali sam mu jako, jako zahvalan što je to napravio. Jako sam mu zahvalan jer smo mi pronašli ipak naše roditelje i uspjeli smo da ih sahranimo. I, i, i isto koristim ovu situaciju, apelujem na, na, na svakoga ko bilo šta zna e, da, da to bi mi bilo jako, jako važno. Jako, jako važno bi mi bilo da, da onaj ko, ko bilo šta zna, ko bi to mogao uraditi, zašto, može, može isto da nas kontaktira na, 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 na ovaj način, anonimno. Ja, nemam ovaj kažem nikakav, nikakav problem s tim da da neko ko zna isto tako pošalje anonimnu poruku kao što je evo, bilo ovo pismo. Opet ponavljam, jako sam zahvalan tome tome čovjeku koji je, koji je to poslao. E, što se tiče što se tiče ovaj što se tiče te, te istrage, mislim, mislim da da djelatnici SIP rade jako jako dobro svoj posao. Jer ja sam bio, moram da kažem, jako radoznao. Međutim, oni u cilju istrage meni nisu mogli reći nikoga, su zaslušavali kako su došli do tih informacija, koliko je istraga, ovaj, do, do, dokle je istraga došla. Međutim, postoje naznake da je, rekli su mi da je sve prosljeđeno u Sarajevo. Da, da postoji mogućnost na osnovu ovog anonimnog pisma da se dosta toga otkrije i to mi je stvarno velika nada. A, želim samo jednu stvar da kažem, da ja uopšte ne osjećam mržnju prema tim ljudima. Ja im samo želim da, da a, odgovaraju za to što su učinili. Ništa više. Ja lično poručujem a, ovim putem da se neću svetiti, da neću nikoga tražiti, a, ali želim samo da oni odgovaraju za to što su napravili. Želim samo, ja moram još jednu stvar da vam kažem, sjedio sam juče sa nekim ljudima koji su doživjeli u Mostaru sličnu sudbinu. Sjedio sam, na primjer, sa bratom od jednog stradalo koji mi je rekao nije mi bitno da li će dobiti 5, 10, 20 godina, bitno mi je samo da ga pogledam u oči. E, to bi ja želio. Evo, ovim putem apelujem samo bih volio da vidim ko je to uradio i zašto